U Banja Luci je u toku posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Na dnevnom redu, koji broji 29 tačaka, najviše pažnje privlači prijedlog zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti, koji bi poslanici trebali ponovo da razmatraju. Podsjećamo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine u septembru je utvrdio da Republika Srpska nema ustavnu nadležnost za ovo pitanje, jer je to nadležnost Bosne i Hercegovine. Meni je drago i čekam da se formira vlada drugog entiteta. Odmah ću zatražiti zajedničku sjednicu dvije vlade i da razgovaramo o zajedničkim projektima za Bosnu i Hercegovinu. Dobro pratio sam uvod sjednice, mogao je vidjeti da su poslanici Pokreta za državu glasali protiv dnevnog reda, upravo iz razloga što se na dnevnom redu nalazi navedeno pitanje za koje smatramo da je isključiva nadležnost države Bosne i Hercegovine, ne entiteta. Znači, ako smo glasali protiv dnevnog reda, jasan je stav prema samom zakonu. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine trebali bi na hitnoj sjednici koja je planirana za sutra razmatrati potvrđivanje i imenovanje predsjedavajuće Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Borjane Krišto, koju je na tu poziciju predložila Hrvatska demokratska zajednica. Naš gost u narednim minutama, gospodin Mladen Bosić, poslanik u predstavničkom domu državnog parlamenta iz redova SDS-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Očekujete li da Borjana Krišto sutra bude potvrđena za mandatarku za sastav Savjeta ministara? Pa to je očigledno dogovor partnera u koaliciji koja je novo formirana i to nema nikakve dileme da će to biti formalni čin potvrđivanja mandata Borjane Krišto. Hoćete li vi glasati za? Ne, svakako ne. Zbog čega? Pa prije svega jer je to za mene, a i za svakog ko iole želi da analizira stvari, u stvari savjet ministara kontinuitet. Znači, imate HDZ i SNSD i kao trećeg partnera umjesto SDA sada osmorku. Dvije trećine ovog novog savjeta ministara su HDZ i SNSD. I oni će, kao i do sada, kao i u prethodnom mandatu, držati sve konce u svojim rukama. Znači da tu nema nikakvih značajnih promjena. Čak i kada bi želili ovi novi partneri njihovi u vlasti, nemaju prostor, nego će morati da se povinuju njihovim političkim programima. A iz osmorke kažu drugačije. Pa vidite, može svako da kaže šta hoće, ali brojke dovoljno govore. Znači da ako imate dvije trećine, jedna trećina može samo da prati. Znači, to je... Očekujete li da će biti situacija u kojima će se neke odluke donositi preglasavanjem? Pa ja mislim da će to biti veoma često. I to možda ne u prvih par mjeseci, ali poslije toga to će biti pravilo. Ja očekujem da ova vlast sada možda pokuša da pokaže kako su nešto promijenili u svom funkcionisanju i da u prvih mjesec, dva donosi odluke koje neće izazivati konflikte, upravo da bi poslali tu poruku prema Evropskoj uniji koja ih je na neki način podržala. Ja ne vidim da je moguće uopšte da ova vlast bude od prethodne, jer šta se dešavalo u prethodnoj vlasti? Imali ste blokadu vlasti, imali ste prije svega HDZ i SNSD koji su otvoreno i namjerno blokirali funkcionisanje vlasti. Očekujete li da će blokade obilježiti naredne 4 godine? Vidite, to je bila njihova politika. Znači, neskrivena politika je bila blokirati da bi se izvukli politički ciljevi koji su postavljeni. Jasno je šta su bili politički ciljevi HDZ-a. I sad kad pogledate iz ove perspektive na taj period blokade, izgleda da je njihova politika u protekle 4 godine bila uspješna sa stanovišta ostvarivanja njihovih ciljeva. Oni su ponovo neprikosnoveni u vlasti, oni su sada mnogo jači nego što su
bili prije. Iza leđa imaju Evropsku uniju, odnosno otvoreno Hrvatsku koja obezbeđuje podršku u Evropskoj uniji, a iznutra iza leđa imaju Milorada Dodika koji već odavno je na neki način zastupnik hrvatskih interesa u Bosni i Hercegovini. Da ne ulazimo u to zašto je to tako i kako je. I recimo kada gledate na protekli period i sjetite se one epizode oko Pelješkog mosta i proglašavanje Pelješkog mosta nacionalnim interesom Republike Srpske od najviše važnosti, onda otprilike uz ove sadašnje događaje možete da sklopite sliku kako su odnosi snaga. Na neki način Hrvatska je u ovom trenutku dominantna što se tiče vanjskih uticaja na politiku u Bosni i Hercegovini i Čović mislim da nikada nije i nikada neće biti jači nego što je sad. S druge strane, napravljen je dvonožac. Znači, jedan stub drži HDZ i SNSD, mnogo jači stub, a drugi stub vlasti u toj podjeli bi trebala da bude ta osmorka. To je nestabilna konstrukcija i ja očekujem da će vrlo brzo, znači vjerovatno u roku od 6 mjeseci, kada je HDZ dao rok osmorki da treba da usvoje njihove zahtjeve oko izmjena izbornog zakona, da će to biti otprilike kraj zvaničnog funkcionisanja koalicije i nastavak neke kohabitacije. U ovom trenutku je svima važno samo da sjednu na pozicije HDZ-u i SNSD-u, da se formira savjet ministara, da bi njihovi mentori iz Evropske unije, iz inostranstva mogli da kaže, evo vidite, oni su se promijenili, vidite kako su brzo formirali vlast, znači to je nova situacija. A u stvari sve ostaje isto. Za koliko očekujete da će biti formiran savjet ministara? Nisam čuo. U kom vremenskom roku? Ja očekujem da će biti brzo formiran. Znači, veoma brzo, prije svega, zato što se svima žuri, rekao sam. Znači, HDZ-u i SNSD-u da bi omogućili svojim vanjskim mentorima da kažu nisto ti od prije 4 godine, vidite, oni su brzo formirali vlast, a osmorki se izuzetno žuri da se stvari ne poremete i da im onemoguće da sjednu u fotelje koje su očigledno stavili kao svoj prioritet. Milorad Dodik je najavio za januar smjenu članova Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Hoćete li to podržati ukoliko se pokrene? Mislim da je pitanje više nego, da je odgovor na pitanje više nego jasan. Milorad Dodik želi da sve što može stavi pod svoju direktnu kontrolu. Centralna izborna komisija je nadzorni organ koji bi po definiciji morao biti nezavisan od politike. Nevjerovatno je da, prvo ja nisam zadovoljan sa radom Centralne izborne komisije. Mnogi nisu zadovoljni radom Centralne izborne komisije. Nije niko zadovoljan. Prije svega, neshvatljivo mi je da do sada nisu objavljeni nalazi i rezultati ponovnog brojanja za predsjednika Republike Srpske. Šta je razlog da se to krije i šta je razlog da taj proces nije završen? To treba oni da objasne. Ali neću glasati za njihovu smjenu jer je očigledna namjera onih koji traže njihovu smjenu da preko svojih novoizabranih predstavnika imaju ponovo politički utjecaj na izbore kao što je to bilo u ranijim periodima. Kako komentarišete poteze CIK-a koji je ponovo odlučivanje o načinu popunjavanja, odnosno o delegatima za Dom naroda državnog parlamenta iz Republike Srpske? Sada smo u situaciji da ponovo imamo žalbu SNSD-a, apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine, čekamo odluku. Hoće li prema vašem mišljenju odlučiti sud ili žrijeb u ovom slučaju? Pa sasvim je svejedno sad u ovom odnosu snaga i u ovom ambijentu je svejedno jer je ova situacija pokazala šta su institucije u Bosni i Hercegovini. Imate dvije institucije koje bi po definiciji demokratije morale biti nezavisne. To su osnove kontrolnih institucija, znači pravosuđe, odnosno sud i Centralna izborna komisija koja sprovodi nadgleda demokratske izbore. I kad vidite šta se dešava u tom kontekstu, evidentno je da tu postoje direktni politički utjecaj i na jednu i na drugu instituciju, ali to je slika Bosne i Hercegovine. Građani su se navikli da imaju institucije koje ne funkcionišu i zato niko više ne vjeruje institucijama. Je li sve jedno ko će imati kontrolni paket
mandat u Domu naroda? Pa da vam kažem, nije svejedno. Ja sam bio u Domu naroda u prošlom mandatu i bio sam jedini ispred opozicije u klubu Srba. Interesantno je da je na izborima SNS dobio glasova dovoljno da ima samo dva delegata u Domu naroda prošli put. On je mahinacijama, kupovinom, ucjenama obezbijedio 4 mandata i to je, ubijeđen sam, jedna od najvećih grešaka koju je Bakir Izetbegović napravio u svojoj političkoj karijeri kada im je omogućio tog 4. kandidata. Interesantno je da se ponavlja ista stvar što se tiče odnosa politike bošnjačkih političara. I sada se utrkuju, koliko vidim, kako da se na neki način dodvore Dodiku. Ja moram da vam kažem, često sam zapanjen i često mi padne na pamet da postoji neka vrsta stokholmskog sindroma kod političara u Sarajevu, koji što ih čovjek više vrijeđa i što ih više ponižava, dobija veće poštovanje s njihove strane. Nedavno ste izjavili da mislite da je Osmorka nešto obećala Miloradu Dodiku kako bi ih pustio u vlast. Na što ste konkretno mislili? Pa vidite, ja sam tamo negdje možda 3 mjeseca prije same kampanje, odnosno prije izbora koji su protekli, čuo izjave lidera iz Osmorke, prije svega Nermina Nikšića i Vojina Mijatovića, na osnovu koji sam nedvosmisleno zaključio da su oni napravili sporazum sa Miloradom Dodikom za poslije izbora. Znači, ukoliko vi izađete sa stavovima, ista je nesreća opozicije u Republici Srpskoj, koja nas nije ničim uvrijedila i uvažava nas u odnosima, kao i Milorad Dodik, koji jasno je kakvu politiku vodi i kakav je odnos prema njima. Jasno vam je da je to način pripreme za vrijeme kada prođu izbori i kada oni budu morali ići sa Miloradom Dodikom u koaliciju. S druge strane, kandidatura Vojina Mijatovića za predsjednika Republike Srpske je nedvosmislen čin pomoći Miloradu Dodiku u tom trenutku. Razlog njegove kandidature je da glasovi SDP-a ne bi otišli nekom drugom kandidatu koji nije Dodik, znači kandidatu opoziciji. I on je dobio 35.000 glasova na tim izborima i valjda je svakom koji ole želi da logički razmišlja jasno šta je bio razlog njegove kandidature. Prema tome, postoji dogovor, postoji deal, oni nisu mogli to da ozvaniče. Ja mislim da se jedan broj ljudi u SDP-u prije svega stidi ove čitave situacije i da im neće biti lako. Mi smo zajedno funkcionisali kao opozicija u protekle 4 godine. Oni su bili među najžešćim kritičarima Milorada Dodika i Dragana Čovića. Ovo što sada rade i način na koji to sada rade, na ponizan način, će svakako ostaviti traga u ovoj policiji. Ja ne vjerujem da tu ljudi koji imaju obraz to mogu baš lako da svare. Interesantno je da nisam čuo da su iz SDP-a, recimo Magazinović se nije oglasio, nisam čuo uopšte da je neko rekao evo uslov je da uđemo s vama u vlast, uslov je da izglasamo one famozne akcize, pa da kažemo i vi ste uvažili neki naš zahtjev. Očigledno je da se na stolu su zahtjevi ova druga dva partnera, a posao će biti veoma težak za Osmorku da pokaže kako to nije ponižavajući položaj u koji su sami sebe doveli radi fotelja. Govorili ste o rokovima koji su navedeni u sporazumu Osmorke i HDZ-a Bosne i Hercegovine, 6 mjeseci za izmjene izbornog zakona. Mnogi neki drugi uslovi su nabrojani za isti taj vremenski period. Je li to preambiciozno i preoptimistično? Pa ja mislim da i oni sami ne očekuju da se to desi. Vidit ćemo, znači ja ponavljam, politika ucjena i politika blokade je politika koja je pokazala rezultate i koja je nagrađena kako na izborima, tako i od strane priznanja Evropske unije kroz pritisak Hrvatske. To sam vam već objasnio. Ukoliko je ta politika produktivna, pa ko bi se odrekao takve politike? Znači ja sam ubijeđen da će u nekom izvjesnom vremenskom periodu ta politika biti nastavljena, prije svega vjerovatno kada dođu na red ova pitanja koja se tiču zahtjeva od strane HDZ-a, odnosno načina izbora
članova predsjedništva. Je li politika Milorada Dodika nastavljena? Evo, današnja sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, imamo ovaj zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti. Ustavni sud je rekao da to nije u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine, međutim mi opet imamo skupštinsku raspravu o ovoj temi. I kako to posmatrati, politiku koju provodi Milorad Dodik u kontekstu pa i formiranja državne vlasti? Pa vidite, ako Milorad Dodik ostaje dosadan svojoj politici, onda nije problem u njemu, nego je problem u onima, i problem imaju oni koji se trude da prikažu kako on mijenja, kako je promijenio politiku, i to je novi Milorad Dodik. Znači, Milorad Dodik i dalje šalje iste poruke. Milorad Dodik nije promijenio, ja nisam čuo ništa što nije ranije govorio da sada govori Milorad Dodik, bar u Republici Srpskoj. Šta on govori međunarodnim predstavnicima, to ja ne znam, i to je neka druga stvar. Ali u Republici Srpskoj Milorad Dodik i dalje šalje iste poruke, od vraćanja nadležnosti do svih onih ostalih poruka koje je imao u prethodnom periodu. Iz tog stanovišta, on je tu mnogo konzistentniji od ovih koji sada prave koaliciju s njim. Pojedini projekti u Republici Srpskoj blokirani su već nekoliko godina. Šta mislite, hoće li oni biti realizovani u narednom periodu? Pa ja vjerujem, ja sam čuo da je to sastavni dio tog dogovora i da je to bio zahtjev Milorada Dodika, glavni zahtjev da se odblokiraju ti projekti, znači Vuk Bijela, elektrane na Drini i šta je sve do sada bilo osporavano od strane partija iz federacije. Moje mišljenje, dobro je da se dešavaju projekti, znači dobro je da se odblokira čitav koncept. Ono što mene tu otprilike malo buni, ne buni, nego što sam ja siguran da je motiv insistiranja Dodika upravo na tome izvlačenje novca iz velikih projekata kao što je to do sada bilo. Na posljednjoj sjednici PIK-a rečeno je da očekuju od novog saziva parlamenta Bosne i Hercegovine da hitno usvoje između ostalog zakon o državnoj imovini. Kako je vaše mišljenje, hoće li se to morati provesti, odnosno hoće li se to dogoditi? Bilo je špekulacija u javnosti da bi sljedeći potez visokog predstavnika mogao biti upravo u tom smjeru. Pa sve zavisi što je njihov interni dogovor. Znači, da li su postigli dogovor da izglasaju taj zakon ili ne. Oni su parlamentarna većina. Znači, to pitanje treba da uputite njima. Čitao sam sada izjave Dodika koji tvrdi da ne dolazi u obzir bilo kakav ustupak u smislu imovine i oduzimanja imovine Republici Srpskoj. Znači, da tog dogovora vjerovatno ne postoji. S tim da treba malo sačekati pa analizirati ovo što se dešava sa zakonom u Narodnoj skupštini Republike Srpske, tu treba razjasniti neku stvar, da li je jedina izmjena u tom zakonu u stvari izuzimanje imovine koja je knjižena na Bosnu i Hercegovinu iz tog zakona, onda bi to bio očigledan ustupak Milorada Dodika, odnosno reteriranje od njegovo javno izrečenih stavova. Ali to treba pogledati zakon, znači čuo sam takve analize, ako je to tačno, onda je Dodik napravio ustupak i praktično priznao Šmita, Šmitovu odluku, izuzimanjem tog spornog dijela iz ovog zakona koji sad usvaja, a pokušava, onda bi pokušao da javnost u Republici Srpskoj to prihvati kao njegovu pobjedu, jer je ponovo izglasao taj isti zakon, doduše bez ovog ključne definicije. Znači, još je rano da bi vam komentarisao to. Biće prilike, sigurna sam. I evo za kraj, gospodine Bosiću, na kraju smo kalendarske godine. Šta je po vama najbolja, a šta je najlošija politička odluka u godini 2022. Pa ja mislim da je najlošija politička odluka glasača koji su glasali za kontinuitet politike Bosne i Hercegovine, a to nas ostavlja u političkom blatu u kojem jako dugo već egzistiramo. Šta je najbolja? Pa ne znam, mislim, šta je najbolja, teško mi je naći. Ne vidim da je na bilo kom polju... Dobili smo kandidatski status.
A kandidatski status je šarena laža, znači iz tog kandidatskog statusa nemate ni jedan fond više, nemate ništa, osim na neki način poruke, evo, bit ćete vi nekad primljeni, a nikad nismo bili dalje. Znači, mi sad je u našem paketu kandidatskog statusa i Ukrajina, i ne znam, Moldavija, i Gruzija, to znači da vjerovatno taj rok primanja Bosne i Hercegovine će ići još mnogo, mnogo u budućnost. Znači, to za mene nije dobro. Ali to će zavisiti od dinamike kojom vlasti u Bosni i Hercegovini budu ispunjavale uslove? Ne, ja mislim da to neće zavisiti od toga, jer mislim da vlasti u Bosni i Hercegovini neće ni ispunjavati uslove. To će zavisiti od toga kada Evropska unija, iako Evropska unija odluči da napravi proširenje, to proširenje, ubijeđen sam da će za Bosnu i Hercegovinu biti u paketu nekoliko država Zapadnog Balkana. Hvala vam lijepo, gospodine Bosiću. Hvala vam.